U opštini Pećinci tradicionalno su nagrađeni najbolji sportisti. Nagrade je najuspešnijima dodelio predsednik opštine Siniša Đokić. U ime sportista obratio se Miloš Josimov, sportista godine, koji se istakao u timu fudbalskog kluba Sloboda iz Donjeg Tovarnika kao najbolji strelac. Veoma sam srećan i počastovan što sam dobio ovo priznanje, jer dolazi od ljudi iz moje sredine u kojoj sam rođen i u kojoj sam odrastao. U isto vreme osjećam i veliku obavezu da u budućnosti predstavljam sebe i svoj klub još bolje na sportskim takmičenjima, kao i da mladima pozitivnim primjerom budem uzor. Dodela godišnjih priznanja jedan je od načina da se oni najvredniji i najuspešniji nagrade, kažu iz Sportskog saveza, i dodaju da je svake godine sve više uspešnih sportista. Od samog osnivanja našeg saveza bili smo usmereni pre svega na razvoj amaterskog sporta sa željom da što više ljudi, a posebno onih najmlađih, usmerimo ka zdravom načinu života. Ujedno stvorili smo široku bazu sportista, jer samo iz takve baze se izdvajaju oni koji postižu vrhunske rezultate. Današnji dobitnici nagrada su pravi dokaz da smo u tome i uspeli. Predsednik opštine Pećinci Siniša Đokić naglasio je da je sve ove godine Savez sportova u potpunosti opravdao svoje postojanje, podižući masovnost, ali i kvalitet sporta u pećinačkoj opštini. Mi kao lokalna samouprava sa svoje strane smo nastojali da stvorimo dobre uslove za bavljenje sportom, i to pre svega znači da izgradimo kvalitetne sportsku infrastrukturu. Zbog toga smo ulagali ne samo u stadione, već i u terene za male sportove, dečija igralište, fiskulturne sale u školama. Osnovali smo javnu ustanovu Sportski centar, koja je danas značajna infrastrukturna podrška našim klubovima. Jedan od primjera naših ulaganja u sport je i ovaj kapitalni objekat u kome se svake godine okupljamo. Podršku organizaciji i dodele godišnjih nagrada Sportskog saveza Razvoj sportova, kao i svake godine, pružio je Kulturni centar Pećinci, a svečanost je obogaćena kulturno-umetničkim programom tokom kojeg su nastupili članovi KUD-a Izvor iz Donjeg Tovarnika.